Što se tiče Kukana Ivana Patkovića, ja ću reći da je ove godine u Busovači pobjedio šampiona Bosne i Hercegovine. Darčija u lakoj kategoriji od Sine Tahmića. A što se tiče 28.8. Što se tiče 28.8. Moj Adin Sejdić Džango i Garo Sejdić kaže, ja sam je Motel Čale, ne zaboravim još jednom na javi. Dolazi mi Zeća Julina Jukića Brašarevića i dolazi Tarso od Paše Jemina Blaževića. Pored te borbe dolaze mi i braća Blažević. Selman sa svojim Krivorogom, Habibi sa svojim Brizanom, Vešni sa svojim Kukanom, Boki Tenosi sa Zlatanjom, Marina Batista i Ostra sa Čelanom, Davor Šamija i još 15 borbi. 28.8. Motel Čale, Adi Sejdić i Garo njegov. Svi ste pozvani, dobrodošli. Neko je namjerno za master. Kaže Toca, restoran Turbe, dobro mi došli. Jebomate, sam se zaboravio, gdje sam njega, šta li je? Eno Kukana, Edvera Patkovića, i ovoj borbi pozdravimo Ivana Vraša, dala server. Braća Patković. Hajrudin je ovako rekao, svi koji ste učestvovali sa svojim bikovima danas, posle zadnje borbe, posljednje, bijeli Lamborghini, gore malo iznad šatora, iznad ovog objekta, za isplatu, tako je Envere, tako je Hidajete. I ovo će biti dobra borba! Može li dobar aplauz za ovu publiku? Da li Kukan ili Ringić? Dok ovo ovako mirno staje, u ime Mesta industrije Bajra, u ime moje Azama Čauša, poželjet ću vam sretan i ugodan put da živi, zdravi, veseli stignete svojim kućama, svojim porodicama. To će biti sve za danas što se tiče borbe Mikola Bodača i u ime njegove porodice, u ime Nume Vuselića, Alme, njegovi unučadi i svi poslovni saradnika. E sada, da li Kukan ili Ringić? I ne zaboravite, i naredne godine, u još većem broju zdravlja, sreće i veselju, prva nedelja u 8. mjesecu, ponovo smo ovdje na istome mjestu. Može napol za ovom što gledamo publiko! Tako je! Aco Batar, kaže Aco, 17.9. dobrodošli, bronzani majder Banja Luka. Ono ne mogu da ne kaže, rogu drugog čelo, čelo nema šta. Ovo dobra, može li još jedan meč, opuzava publiku, nagradimo publiku! U šta se ovo desi? Jo,
Prokomentarišete što se tiče vaše komentara međusobno, da razmijenite malo mišljenja. I da vidimo možemo li opet graditi još jednim aplausom ovo. Kučukovići da je tu. To bi bilo sve od nas danas. Sretno. Danas smo publiko moja draga u ime mesne industrije Bajra, u moje ime kao oficijalnog komentatora Azuma Čauša. Hvala vam. Sretan sam kada sam sa vama. I dok smo sa vama, znači da nam je dobro svima, tako Mahre, Ringiću, sretno, vidimo se ako Bog da, u subotu u Ramićima, kod braće Pajić, u nedelju, kod braće Majetić, 21. Kemo Kajta Zludlovi, 28. Adi Sedi Čengo, 4.9. kod Hameta, 11.9. vidimo se kod Čene Penavi, 10.9. Barovići, 18.9. kod Zireta Ahmića i tako dalje i tako dalje.